krpljenje rupa je sa sredstvima koje su bila predviđena za ovu godinu negde pri kraju, ostalo je još otprilike 2 miliona dinara da se potroše, plan je bio oko 20 miliona. U zadnjih mjesec dana je rađeno u perifernim delovima grada Radin do Zavojsko naselje, Prčevac, Provalija. Te mesne zajednice su malte nepokrivene i iskrpljene. Ostalo je, kažem, još malo sredstava, vidjet ćemo gdje je sad najprioritetnije da pokrpimo i da utrošimo ta sredstva.